بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ونصلي ونسلم على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uoči petka, to jest petak veče ili četvrtak, ovo je sad već šerijatsko petak veče, jer petak počinje sa akšamom, jer je noć starija od dana. Ili kod u našem narodu poznato uoči petka, družimo se, i to je bio običaj naših ljudi stotinama godina, da se druži sa hadisima poslanika sallallahu alaihi wasallam. Jer je sunnet petkom donositi, petkom naveče i petkom u toku dana donositi što više salavate na Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam. A mi smo u Buharijevoj zbirci, koja je najvjerodostojnija, najtačnija i najpreciznija hadijska zbirka i najpriznatija ujedno. Što bi rekli ovi koji se bave hadijskom terminologijom, to je hadijska zbirka prvog reda. Imaju hadijske zbirke drugog, trećeg i četvrtog i tako dalje. To je sve po vrijednosti. U poglavlju smo o namazu. 58. naslov, bab neumur riđali fil mesđidi, spavanje muškaraca u džamiji. To jest, je li to dozvoljeno ili nije? Znači, da vidimo o čemu pričamo. Džamija je zbog namaza, zikra, ibadeta generalno, je li tako ili nije? Da li se u džamiji mogu raditi i neke druge stvari osim ibadeta? Kao što je recimo spavanje. Da ljudi zanoće i prespavaju. Ovo, pazite, govorimo o šerijatskom pitanju. Ne administrativnom pitanju. Recimo danas, u naše doba, ne može se spavati u džamiji. Zato što zakon naređuje da se mora prijaviti boravak kako neko tu boravi, pa onda džamija nije napisano da može tu neko da boravi i tako dalje. Problema ima, znači to su druga pitanja, ne govorimo o tome danas, nego inače kod nas u vjeri, da li je dozvoljeno u džamiji spavati? Da vidimo. Imam Buhari u naslovu nije rekao ništa. Kazao je samo da će pričati, spomenuti hadise o spavanju u džamiji. Je li u redu? Da vidimo prvo. Wa qala Abu Qilabata an Anas qadima rahtun min Ukl ala an-nabi sallallahu alayhi wa sallam fa kanu fi suffah. Abu Qilaba prenosi od Anasa, Anas ibn Malik, sluga Allahovog poslanika sallallahu alayhi wa sallam, kaže ovako: došla je jedna grupa ljudi između 3 i 9 iz mjesta i plemena Ukal kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i smjestio ih je u sofu ili sufu. Šta je sufa? Sufa je ćošak džamije. Znači, došli su poslaniku sallallahu alejhi ve selleme ljudi, nešto slično kao izbjeglice. Jer hidžra je bila. I nije bilo smještaja u Medini. Medina je u to doba sa svim svojim stanovnicima brojala oko 16.000 stanovnika. I nije bilo to doba hotela, nije to bilo doba hanova, nije to bilo doba prava putnika izbjeglica. Došli ljudi izbjeglice i gdje ih je poslanik alejhi salatu vesselam smještao, ko nije imao rodbinu ili nekoga, smještaju ih je u jedan ćošak džamije koja se zvala sofa. I tu oni su bili poznati u Medini, stanovnici sofe, nisu imali metka, nisu imali rodbine, nisu imali nikoga, hranili su se, živjeli i jeli od onoga što im ljudi donesu. Je li to u redu? وقال عبد الرحمن بن أبي بكر
كان أصحاب الصفة الفقراء. عبد الرحمن أبو بكر سين pričao je da stanovnici Sofe bili su puki siromasi, to jest nisu imali ništa. Šta hoće Imam Buhari da kaže s ovim? Da u principu džamija nije za toga da se spava u njoj, ali u nuždi, ako ima potreba, kao što su bili ovi ljudi koji su bili u Sofi, koji je poslanik smjestio u džamiju, nije problem da se smjesti i da prespavaju, zato što je to potreba. Ali ako nema potrebe, onda šta? Ne, onda se smještaju u drugim mjestima, kod rodbine ili kod nekoga drugoga. Kaže ovdje Nafija da ga je obavijestio Abdullah, to je Abdullah ibn Umar, ennehu kane je namu wa huwa šabun a'zeb la ahle lehu fi mešćidin nebiji sallallahu alaihi ve sellem. Abdullah je pričao ponekad da je spavao u džamiji poslanikovoj dok je bio neoženjeni momak. Ponekad, kane je nam ovo šab, mladić, da bi ponekad prespavao u poslanikovoj džamiji sallallahu alaihi wasallam. A od Sehla ibn Sa'da radijallahu anhu se prenosi da je rekao: Kale ja'a Rasulullah sallallahu alaihi sallam bejte Fatimete, felem jeđid alijem fil bejt. Jednu noć došao je poslanik sallallahu alaihi wasallam u Fatiminu kuću, Fatima je poslanikova čerka, i nije zatekao Aliju u kući. Pa je rekao: Ejne ibn ammik? Kalet kane bejni wa bejne ušej, fa gazabeni, فَخَرَجَ فَلَمْ يَقِلْ عِنْدِي. Gdje je sin tvog amidže ili tvoj amidžić? Rekla je: posvađali smo se, pa se naljutio na mene, izašao je i nije zaspao kod mene. فَقَالَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ سَلَمْ لِإِنسَانْ اُنْذُرْ اَيْنَ هُوَ. Nekom ko je bio u njegovoj blizini čovjeku, reče poslanik: idi, vidi gdje je on. Fađa'a faqala ja Rasulallahu wa fil mešćidi raqid. Došao je i rekao mu: Allahu poslaniće, eno ga u džami leži. Fađa'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa huwa muttaji'. Kada je on došao, odnosno poslanik alaihi salatu wa sallam u džamiju, Alija je bio na boku, legao ovako, skvrčio se. وَقَدْ سَقَطَ رِدَاؤُهُ عَنْ شِقِّهِ وَأَصَابَهُ تُرَابٌ. A njegov ogrtač se pomjerio, gornji, i uprljao se prašinom. فَجَعَلَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ يَمْسَحُهُ عَنْهُ وَيَقُولْ قُمْ يَا أَبَا تُرَابٌ قُمْ يَا أَبَا تُرَابٌ. Poslanik alaihi salatu wasalam brisao je prašinu sa njegovog tijela i govorio: ustani o Ebu Turab, ustani o Ebu Turab. Ebu Turab je kao neki nadimak. To je bila između Alije i Fatime radijallahu anhum. A mi iz ovog hadisa učimo sljedeće. Prvo, poslanik sallallahu alejhi ve selleme je vodio računa o svojoj djeci. To što se dijete uda ne znači da je završena cijela priča. Obilazio bi skoro svaku noć Fatimu i njenu porodicu da vidi šta se dešava ili ima šta novo. I kad god bi došao kući, ako ne bi mogao stići, onda bi otišao, odnosno pitao je svoje žene da li je ko dolazio i da li je nešto trebalo i slično. Druga stvar, svađe među supružnicima su, dešavaju se. Evo ovdje vidimo Alija i Fatima, posvađali su se i on je izašao iz kuće i legao u džamiju, bio je ljut, ali ovdje je poslanik alejhi salatu vesselam pokušao da ga smiri i došao je kod njega i vidjeli ste kako je reagovao.
Zatim ga je nazvao Ebu Turab. Inače, Ali radijallahu anhu bio poznat kao Ebul Hasan, jer je on otac Hasana i Huseina. Međutim, kažu da mu je u životu najdraži bio ovaj nadimak, jer mu je dao poslanik, alejhi salatu wasalam, Ebu Turab. Naravno, iz ovoga vidimo da nije problem ako čovjek u džamiji legne ili odmori se i slično, pod uslovom jednim da ne uznemirava druge ljude oko sebe. I neki dodaju i drugi uslova, to je da je to uobičajeno u tom području gdje to bude. Recimo oko Turaka. Ne daj ti Bože leći, to bi ti policiju zvali. Jer to je kod njih nezamislivo. Kod Arapa može. Kod Arapa oni se zagrnu, legnu pod klimu, pogotovo kad je klima hladna, oni zagrnu se i spavaju, odspavaju dobro. Pogotovo u dva harema. Oko harema, onda umotaju se u hrame, spavaju, ko svi svoji. Kod Turaka to ne, jer to kod njih nije uobičajeno. Kod nas isto nije uobičajeno. Nije toliko žestoko kao u Turskoj, ali nije uobičajeno da se u džamijama bilo šta radi osim ibadeta. Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi također da je rekao sljedeće. Ra'aytu sab'ina min ashabi suffa ma minhum rajulun 'alayhi rida imma izar wa imma kisa wa qad rabatu fi anaqihim. Vidio sam 70 stanovnika Sofe, to je onaj dio džamije gdje su smješteni izbjeglice i siromasi. Ma minhum ređul, niko od njih nije imao dovoljno platna da pregrne se gore. Ili su imali samo donji ogrtač, a gore su bili goli, znači nisu imali za gore, ili su imali jedan dugi koji bi svezali na vratu i bio bi dole prekrivali bi dokle stigne. فَمِنْهَمَا يَبْلُغُ نِسْلِ سَاقَيْنُ وَمِنْهَمَا يَبْلُغُ الْكَابَيْنُ. Nešto od tih pokrivača dolazilo bi do pola potkoljenica, a nešto od toga bi bilo do članaka. فَيَجْمَعُهُ بِيَدِهِ كَرَاهِيَةً تُرَى عَوْرَتُهُ. Držali bi tada to rukama, jer nisu željeli da im se vide avreti. Znači, iz toga svega vidimo... Prvo, iz ovog hadisa to skromno, siromašno stanje ashaba Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, posebno s prva hidžre. Ovo govori sada, ovi stanovnici Sofe bili su kada su muslimani dolazili u Medinu iz početka. Posle se to promijenilo, ali u početku je bilo tako. Druga stvar, iz ovoga vidimo da ako ima potreba neka, nije problem da se džamija iskoristi i u neke druge svrhe kao što je boravak, spavanje i sl. Posebno je to prisutno ako postoji neka potreba. Ili sad se koriste u novije vrijeme neki pomoćni objekti oko džamije, ne baš u džamiji da se bude, nego pomoćni objekti oko džamije, neke sobe i sl. Recimo imaju neki internati gdje ljudi ulema u islamskom svijetu imaju svoj neki veliki islamski centar gdje može da dođe 3-5 hiljada ljudi i drže tu učenike, studente koji imaju do duše okolo tu, ali mnogi od njih ponekad učeći, sjedeći, pamteći, ponavljajući, legnu tu, zaspe tu u džami, u nekim ćoškovima i tako dalje. Nije problem. Imaju sada u savremenom svijetu rade i takozvane centre za liječenje, ruke. Prave isto tako okolo neke sobe, prostorije gdje dođeš, boraviš 40 dana, 52 mjeseca koliko je potrebno i radiš sve što ti ljudi kažu tu da radiš i posle toga vidiš šta, kud, kako. I ljudi zaspije nekad i tu. Recimo, jedna od tih aktivnosti u džamijama je učenje ruke gdje ljudi nekada padnu i slično. U svakom slučaju treba voditi računa o tome da li je to nešto uobičajeno tu, da neće napraviti problem među ljudima ili nije uobičajeno i onda nakon toga vidjeti da li je dozvoljeno u šerijetu.
باب الصلاة إذا قدم من سفر. Klanjati namaz kad se dođe sa putovanja. وقال كعب بن مالك كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا قدم من سفر بدأ بالمسجد فصلى فيه. كعب بن مالك priča, أصحاب الله والبصلانيكا, običaj poslanika je bio kada dođe s putovanja da prvo ode u džamiju i klanja dva rekata. Odnosno klanja. Znači to je jedan od sunneta kad se dođe sa puta, da prije nego što se uđe u kuću, klanja se u džami. Ko može? Ko ne može? Recimo džamije sada nisu dostupne ili nema ih puno, pogotovo ovdje gdje mi živimo, tada u tom slučaju sunnet je klanjati dva rekata kad se vratiš sa puta u kući prije nego što sjedneš. Kad dođeš sa puta, klanjaš dva kratka rekata i to je sunnet. Preneseno je od Džabira ibn Abdullaha radijallahu anhu, kale etejtu nebije sallallahu alaihi wasallam wa huwa fil mesjidi, قال مسأل راه قال ضحا فقال صلي ركعتين وكان لي عليه دين فقضاني وزادني. كاج جابر بن عبد الله došao sam poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, a bio je u džamii u vrijeme duha, znači prije podne. U vrijeme prije podne. Pa mi je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, klanjaj dva rekata. Wa kana li alayhi dayn fa qadani wa zadani. A bilo je neki dug između nas, pa mi je vratio i dao mi je više nego što sam mu dao. Znači, dozvoljeno je kad nekome vraćaš dug da mu daš više pod uslovom da to nije uslovljeno, da nije uslov. باب إذا دخل المسجد فليركع ركعتين. Kada se uđe u džamiju, treba klanjati dva rekata. Kako zovemo taj namaz? Tahijetul mesjid, pozdrav džamiji. Od Katade es-Selemija, radijallahu anhu, an Rasulallahi sallallahu alaihi ve sellem kal, إذا دخل أحدكم المسجد فليركع ركعتين قبل أن يجلس. Kada uđete u džamiju, klanjajte dva rekata prije nego što sjednete. Jel redu? Tajib. Da stanemo oko ovog hadisa, imamo dosta propisa. Krenut ćemo od početka. Kada uđete u džamiju. To znači bilo kada, je li tako ili? I kad su dozvoljena namaska vremena i kad su zabranjena namaska vremena. To znači to. Kada uđete. Znači kad se desi ulazak, uradi to. I to je mišljenje Šafija, šafijskog mezheba. Da za namaze sa uzrokom, sa sebebom, nema zabrane vremena. Naprimjer, neko je umro i klanjamo mu dženazu. Jel može posle ikindije? Može. Jer to je nama sa uzrokom, smrt nečija, nije povezano sa nečim. Ulaziš u džamiju, znači to je sebeb, uzrok, okej. Obišao si tavaf oko Kabe, treba da klanjaš, jel ima veze što je zabranjeno vrijeme ili ne? Nema veze. To je stav čiji šafijskog mezheba i koji je uglavnom sada poznat, po njemu ide fetva u Saudijskoj Arabiji i ovim mjestima. Vidjeli ste ovdje uglavnom ljudi koji uče vjeru od Daija i hoće sunneta rade po tome. Ali tako ili nije? Klanjaju te hijetul mešćid kad god dođu. Međutim, stav većine uleme je Hanefija, Hanbelija, čak i Hanbelijskog mezheba u Saudijskoj Arabiji koji je, i Malikija, da to nije dozvoljeno.
Zašto? Zato što oni kažu ovo jeste jedan hadis kada uđeš, ali mi imamo drugi hadise koji su isto tako vjerodostojni u Buhari i Muslimu, koji zabranjuju u ta vremena klanjati. A kod nas u šerijetu zabrana ima prednost nad naredbom. I oni kažu ne, ni govora. Ovo se odnosi, znači, pošto je tehijetul mešćid kod njih, mustahab na fila, je li tako ili nije? Poslanik je zabranio u ta doba, prema tome ovo kada uđeš, to jest kada uđeš, a dozvoljeno je klanjati. I to je kod njih tumačenje te priče. Najbolje bi bilo, ako čovjek dolazi iza ikindije, imaju takozvana zabranjena vremena mughallaza i muhafefe. Tri su vremena kada je zabranjeno strogo. Kad sunce izlazi, kad sunce zalazi i kad je na polovini neba baš. To je nekoliko minuta, 5 do 7 minuta vrijeme, period. Tada treba izbjegavati i tehijetul mešćid. Ili sačekaj, ili nemoj ulaziti. Ali da u ta doba ne treba klanjati. To je stav većin. Čak i ovi koji dozvoljavaju kod šafija, koji dozvoljavaju poslije ikindije, u redu, poslije ikindije došao si sat vremena prije zalaska sunca, hoćeš da sjedneš, klanjaj 2 rekata i u redu je. Došao si, ne znam, nija, posle sabaha, klanjao si sabaha, ima još 15 minuta dok sunce izađe. Klanjaj ti je to mešćid, u redu je. Kod šafija. Ali oni kažu, kad dođe vrijeme, ono, izlaska baš, izlazi sunce, kad dođe vrijeme na polovinu neba ili kad dođe baš onaj zalazak, tada je bolje sačekati tih 5 do 7 minuta je to vrijeme i da se ne klanja u to doba. Fel jerka rekaatejni, neka klanja 2 rekata. Po konsenzusu ulemi, ova 2 rekata nisu ciljana sama po sebi. Što znači? Ako si prispio, ušao si u džamiju, a ljudi klanjaju podnevske sunnete, šta ćeš klanjati? Tehijetul mešćid ili podnevske sunnete? Podnevske sunnete. Ili ako si ušao, a ljudi klanjaju farz, nećeš klanjati tehijetul mešćid pa onda farz. Ne, ulaziš s njima i klanjaš farz. Prema tome ovdje se misli kada se ne klanja ništa, ušao si u džamiju onako, hoćeš da sjediš, klanjaš 2 rekata. Ali ako se već klanja nešto, da li su to sunneti, da li su farzovi i slično, onda klanjaš ono što je došlo, jer cilj je kable en jeđlis, prije nego što sjedne, da ne sjedneš u džamiju, da nisi nešto klanjao. Je li u redu? E sad poznata stvar vezano sa tehijetul mešćidom, da vidimo prije toga, prije džume, koji je status tehijetul mešćida. Je li to farz? Ili je sunnet ili mustahab? Džumhur uleme, većina uleme, je da je tehijetul mešćid sunnet mustahab, nije obavezan. Iako je ovdje došlo felijarka, naredba, neka klanja, međutim ova naredba je, shvatili su je kao iršad, ne kao obavezu, kao savjet, preporuku da se to uradi, jer dokaz su drugi hadisi koji govore o tome da nema ništa obavezno, nema farzova osim 5 vakata namaza. Je li to u redu? Tehijetul mešćidi džuma. Stalni problem, je li tako ili nije? Da, kad uđeš na džumu, pogotovo naša braća, oni vole doći baš na vrijeme, ono, sa imamom ili odmah iza imama i tako to zauzeti. Da li tada klanjati tehijetul mešćidi? Ne. Ko prati taj sunnet, treba klanjati tehijetul mešćid kad uđe. I jedna od grešaka koju rade, a to je da čekaju da završi ezan. Ne treba čekati da završi ezan za tehijetul mešćid kada je džuma u pitanju. Ako si došao, pratiš taj sunnet, hoćeš da ispoštuješ,
Znači, čim uđeš, bez obzira da li uči jezan, da li ovo, klanjaj dva kratka rekata, sjedi i ne mrdaj se dok ne završi džuma. Bab al-hadeth fil mesđid. Gubljenje abdesta u džamiji. Po jednom tumačenju, po drugom tumačenju uznemiravanje ljudi u džamiji. Ali vidjet ćemo sada kako ide hadis. A ne bi Hurajrata radijallahu anhu, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kal, Al-melaiketu tusalli ala ahadikum ma dame fi musallah, alladhi salla fihi ma lam yuhdith, tekulu Allahumma gfir lahu, Allahumma rhamhu. Meleci uče dove za jednog od vas sve dok je na mjestu na kojem je klanjao, sve dok ne izgubi abdest, po ovom predanju, po drugom predanju, dok ne uznemiri nekoga u džami. Govore Allahumma gfir lehu, Allahumma rhamhu, Allahu moj, oprosti mu, Allahu moj, smilujmo se. To uče meleci za onoga ko klanja, odnosno sjedi na mjestu na kojem je klanjao. Šta znači sjediti na mjestu na kojem si klanjao? Da li to znači ono mjesto na kojem si tu bio, gdje si učio rekat, ruku padao na seđdu, ili džamija u kojoj si bio, znači ako si sjedio tu pa se pomjerio u istoj džamiji, ali si se obično ljudi klanjaju i onda se izvuku iz safa ili odu naslone se i tako dalje. To su dva tumačenja kod učenjaka. Međutim, nije daleko od toga da bereket seđde, bereket ibadeta prati to mjesto gdje si. Pogotovo ranije, kad su džamije bile pune. Sada, hvala Bogu, ima mjesta koliko hoćeš, možeš da se izmičiš, krevet možeš da doneseš, prije nije bilo tako. Ili recimo u velikim džamijama u Mekki u Medini, ako se vrtiš, uznemiravaš ljude i tako dalje. Prema tome, najbolje bi bilo sjediti koliko čovjek može na mjestu gdje je klanjao, u najmanju ruku da ne izlazi van džamije u kojoj je bio, to je drugo tumačenje. Dalje iz ovoga vidimo vrijednost čuvanja abdesta. Dok čovjek ne izgubi abdest, meleci uče i dove za njega. Allahu moj, oprosti mu. Allahu moj, smilujmo se. I tu vidimo vrijednost namaza. I vidimo tu, naravno, dova meleka se prima, prema tome treba čovjek to da koristi i da ne žuri. Primijetno je, ako ste primijetili, da ljudi stvarno brzo bježe sa mjesta na kojem su klanjali. Iz ovog ili iz onog razloga. To može biti i šeitansko bockanje, što bi rekao, želi čovjeka da udalji od tih nekih stvari. A upravo su to periodi za koje učenjaci kažu da su periodi čišćenja duše. Periodi čišćenja duše spominju dva perioda vrlo važna. Prvi period pred sami namaz, prije farza. I to je bila u stvari svrha klanja, što se klanjaju sunneti. Šta je svrha sunneta prije farza? Priprema za farz. Dođeš da se čistiš, malo očistiš, prije nego što dođeš na taj veliki glavni ibadet, farz, klanjaš sa stanovnicima nebesa. Druga stvar, period poslije namaza, to je taj period o kojem govori ovdje u ovom hadisu, da čovjek sjedi, da je to period kad meleci mole za čovjeka, kad je to period kad grijesi se praštaju i da čovjek, kad se taj namaz koji si klanju, u stvari prima. Hoće li biti primljen ili neće? Taj period
bilo bi dobro da čovjek iskoristi. Sunet poslanika je bio da sjedi bar toliko koliko prouči onaj zikr posle namaza. 33 puta subhanallah, 33 puta alhamdulillah, 33 puta Allahu akbar. Astagfirullah, Allahumma ente selam, ayatul kursi, kul huvallahu, kul uzbrav il fele, kul uzbrav bin nas, la ilaha illallah, vahde, ula šerike lehu i tako. To je neki 5-6 minuta, maksimalno. Ako sjediš i duže, sve dokle sjediš sa abdestom, meleci moli za tebe. Kad bi sjedio između dva namaza, ok. Odnosi se na to. Bab bunjanul mesđid. Gradnja džamija. To je isto sada u ovom našem dobu veliko pitanje. Wa kale Ebu Sa'id, kane sakful mesđidi min džaridin nahl. Ebu Sa'id priča, plafon, odnosno pokrov poslanikove džamije bio je od palminog lišća. وأمر عمر ببناء المسجد وقال أكن الناس من المطر وإياك أن تحمر أو تصفر فتفتن الناس. عمر je naredio u svoje doba da se pravi džamija, znači jedna od džamija u Omerovo doba. Pa je naredio svom namisniku, zaštiti ljude od kiše. I nemoj slučajno da bojiš zidove u crveno ili žuto, pa da na taj način dovodiš ljude u iskušenje. Odvraćaš im pažnju u namazu. Znači, propisano po Omerovoj naredbi, naravno, prateći sunnet poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, džamija se ne ukrašava ni bojama, ni bilo čim drugim, jer na taj način se odvraća pažnja. A mi danas uđemo u neke džamije, ako ste vidjeli nekad one pločice, ste bili u džamijima sa pločicama onim? Ali je to strašno, čoveč. E, svidio? Pa tu nema kakvi nema ornamentike ovog, ono. Čak sam čitao, nisam od duše bio, da su negdje tamo u Emiratima, negdje u Jedinim Arapskim Emiratima, pravili džamiju od stakla na vodi. I klanjaš dole, ribe hode, šete, baš mi staje namaz. I taj ugođaj. Zamisli. To naravno nije po sunnetu poslanika, sallallahu alaihi ve sellem. Wa kale Enes je tebahavune biha, thumme la ja'murunaha illa kalila. Enes priča, doći će vrijeme, Enes poslanikov sluga, doći će vrijeme kada će se ljudi dičiti veličinom svojih džamija, a vrlo malo će u njima boraviti. Ovo je rekao prije 1450 godina. A imamo li mi od tog vremena danas nešto? Džamije ko dvorci, a u njima boravak. Ništa, ja sjećam prvi put kad sam 96. 96. 97. došao u Istanbul, onu veliku džamiju, neku, ne zaboravio sam koja je na moru. Sad onaj luster je dole, on je ogroman dok ti priječi. Klanjači gore negdje, jedva i vidiš neki safić. Jedva klanjača vidiš, ti dođeš do klanjača, imaš ti posla, ja radim. Džamije ogromne. Jetebahevune biha. I to hvališu se svojim džamijama, veličinom svojim džamija. Thumme la ja'muruneha illa kalila. A boravak u njoj, oživljavanje tih džamija ibadetom, vrlo malo. Wa kale Ibnu Abbas, prenesene od Ibnu Abbasa da je rekao, letu zahrafunneha kema zahrafet il jahudu van nasara. Wallahi, i vi ćete, o umete Muhammedu, ukrašavati svoje džamije kao što su to uradili Jevreji i Kršćani sa svojim bogomoljama. Još nismo došli do toga, mada ima, recimo šiitske džamije su pune slika.
Oni slike dozvoljavaju, pogotovo Alije, Huseina, Hasana. Poslanika još nisu počeli slikati, ali dobro. I to njima problem. Tako da kod njih je već to počelo. Kod ovih ostalih nisu još unijeli to, ali ukrase, ukrase. To je već počelo davno. Ti vidi naše džamije koje su stare 500-600 godina, puni su zidovine ukrasa, je li tako ili nije? Ima onih ispisanih, ima nacrtanih nekih stvari, ima ovo, ima ono. To su sve ti ukrasi koje vidimo ovdje u prvo doba nisu bili, nisu postojali i nisu ih dozvoljavali. Abdullah ibn Omer radijallahu anhu priča. أن المسجد كان على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم مبنيا باللبن وسقفه الجريد وعمده خشب النخل فلم يزد فيه أبو بكر شيئا وزاد فيه عمر كاجة عبد الله بن عمر Džamija poslanikova u doba poslanika sallallahu alejhi ve sellem bila je izgrađena od čerpića. Znate šta je čerpić? Čerpić je cigla od gline koja nije pečena. Ako je pečena, onda je to cigla. A ako nije pečena, nego samo je onako u kalupe i ostavi da se osuši, to se zove čerpić. Stari naziv bio i kod nas poznat. E, od toga je pravljeno, znači, ukalupljena nešto kao cigla, ostavljeno da se osuši i to je to. Od toga je pravljena. Stubovi su bili od palminih stabala, a krov je bio od palminog lišća. U Ebu Bekrovo vrijeme nije ništa mijenjano, kaže Abdullah ibn Omer. Jer Ebu Bekr je posle poslanika živio 2 godine i 6 mjeseci. I bio je zauzet ratovima i nije bilo nikakve šanse za bilo kakvo proširenje. Wazade fihi Omer. Omer je prvi proširio poslanikovu džamiju. Wabanahu ala bunjanihi fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil lebini wal jarid. وَعَادَ عُمُدَهُ خَشَبَا Pravio ga je, proširio ga je na poslanikovim temeljima, isto sa tim čerpićima, sa tim palminim listovima, a stubove je pravio od drveta. ثُمَّ غَيَّرَهُ عُثْمَان فَزَادَ فِيهِ زِيَادَةً كَثِيرًا Onda je Osman, treći halifa, promijenio poslanikovu džamiju i jako je proširio. وَبَنَا جِدَارَهُ بِالْحِجَارَةِ الْمَنْقُوشَةِ وَالْقَصَّةِ وَجَعَلَ عُمَدَهُ مِنْ حِجَارَةِ الْمَنْقُوشَةِ وَسَقْفَهُ بِالسَّاجِ وَسَقَفَهُ بِالسَّاجِ Zatim je sad opisuje tu šta je uradio Osman. To je bilo drugo proširenje, najveće je tada u ta doba. Izgradio je zidove od kamena, isklesanog kamena. Valkasa. Alkasa, to vam je nešto kao pečena glina. Pečeni glini, znači trudili su se da izaberu najtvrđije materijale tada. A stubove je napravio od kamena, isto isklesanog, krov je promijenio u sađ. Sađ je jedna vrsta drveta koja se dovozila u to doba iz Indije. Znači, već je Osman džamiju dobro preuredio i ozbiljnije napravio, zato što je potreba u njegovo doba bila velika. Kažu da je u doba poslanika, ali i salatu wasalam, kada je on došao, bilo je u Medini oko 15.000 stanovnika.
Kada je poslanik preselio, u tih 10 godina povećalo se za duplo. Kada je preselio, bilo između 30 i 35 hiljada svih što se doselilo i muhađira iz okolnih plemena. U doba Osmana već je to bilo oko 60 hiljada ljudi. To je duplo veće. Znači, potreba za džamijom je bila veća. Postavlja se pred nas jedno vrlo važno pitanje. A to je, zašto su se te halife, ti ljudi koji su upućeni, koji su najbolji poznavalci vjere i vjerskih propisa, zašto su te toliko trudili da šire poslanikovu džamiju, što nisu pravili nove džamije? Pravili su oni i nove džamije, ali ne za džume. Džuma se nikada u doba Alije radijallahu anhu nije klanjala u dvije džamije. I zato su se oni trudili za potrebe muslimana da naprave jednu džamiju. I to je jedan od razloga zašto su neki učenjaci šafijskog mezheba i hanefijskog mezheba kazali da uz džumu treba klanjati podne. Znate ono, ahire, zore, sunnetul vakti, cijelo podne, 12 rekata, klanjaš uz džumu. I danas dan neki ljudi klanjaju to. Zašto su to rekli oni stvari? Upravo zbog ovoga. Jer oni kažu, klanjanje džume je ovako kako muslimani danas klanjaju. Po svim džamijama to nije po šerijetu. Džuma nije džuma ako se ne klanja u jednom mjestu u gradu. Međutim, većina uleme je dozvolila da se klanja na više mjesta u gradu, ali planski. Samo onoliko koliko je potrebno za stanovnike tog grada. I po tome se radi danas u islamskom svijetu uglavnom. Znači, postoje džamije, i u islamskom svijetu džamija se ne zove džamija ako se u njoj ne klanja džuma. Ako se klanja 5 vakata bez džume, to je mešćid. Ako se klanja onako ko stigne otvoreno, to se zove musalla.